Agencija za posredničke, informatičke i finansijske usluge u saradnji sa Banjalučkim institutom ekonomskih nauka predstavila je novi model za ocjenu kreditnog boniteta privrednih subjekata. Ovim istraživanjem, koje se prvi put obavlja u Republici Srpskoj, APIF će analizirati likvidnost privrednih subjekata. Realizacija ovog modela počinje naredne godine, a bit će obuhvaćeni svi privredni subjekti koji su u registru APIF-a. Korisnici tih boniteta je Vlada Republike Srpske, banke i ostali privredni subjekti od kojih hoće da stupe ugovorni odnos sa nekim potencijalnim privrednim subjektom koji se nalazi u nekoj određenoj grani, bilo koji. Smatramo ovo jednom dobrom, nije to više ni ideja, ideja je stara nekoliko godina, ali evo konačno je došlo do ili dolazi do njene realizacije i smatram da će to doprinijeti jednoj boljoj, realnijoj slici stanja u našoj privredi i poslovanja naših privrednih subjekata i to bi svakako trebalo da stvori jedan dodatni prostor za privlačenje zainteresovanih investitora i njihovu spremnost da ulažu u našu privredu.